Ovogodišnji festival Aplauz Fest realizovaće se na 3 scene, na otvorenom i u zatvorenom prostoru, a na jednoj od njih biće izvođene predstave za najmlađe Novosađane. A ovim putem pozivamo sve koji se na bilo koji način bave glumom, znači sve koji su, sve predstavnike amaterskog pozorišta, sve profesionalne pozorišne trupe, kao i sva pozorištanca za decu i sve animatore da se prijave putem naše Facebook stranice Novo kulturno naselje. Nešić podsjeća da se Aplauz Fest prvi put održao prošle godine na Novom naselju i privukao ogromno interesovanje i simpatije publike. Neke od predstava koje su izvođene na prošlogodišnjem festivalu su Jazavac pred sudom, Naši dani, Terapija i Pohvala ludosti. Aplauz Fest trajaće 3 dana i očekujemo veliku posjećenost kao i prošle godine, pošto je bilo više od 1500 ljudi, na opet, kao što rekoh malo pre, različitim lokacijama i bit će interesantno. Program još nije finalizovan, ali bit će uskoro. Sve dodatne informacije o festivalu i prijavi mogu se pronaći na Facebook stranici Novo kulturno naselje, a građani se mogu informisati putem e-mail adrese novokulturnonaselje@gmail.com ili telefonom na broj 064 288 6636.